U mnogim zemljama prave ovaj tradicionalni ukras za praznike od koga kuća miriše fantastično. Zovu ga pomander lopte. Pratite sljedeće korake. Zabadan karanfiliće u pomorandžu na sljedeći način. Prvo pravim rupu na pomorandži sa čačkalicom, a onda u rupu gurnem karanfilić i okrenem ga u smeru kazaljke na satu. Nastavite da zabadate karanfiliće dok vam cela pomorandža ne bude pokrivena. Prijatan miris počinje da se širi u prostoru. Ovaj osveživač vazduha može trajati dugo. Nedeljama će kuća da vam miriše. Koristite kao ukras i miris umjesto mirisnih sveća. Kreativni ljudi od ovoga naprave lepe praznične dekoracije. Drugi razlog zašto zabadan karanfiliće u pomorandžu jeste priprema zimskog napitka koji se zove kuvano vino. Iskusite i vi ovaj najlepši ukus tako što ćete ispratiti sljedeće korake. Pomorandže nasečem na kriške i izbodem sa karanfilićima. Obično se koristi crveno vino. Skuvam vino u šerpi i zatim ubacim kriške naranđi sa karanfilićima da aromatizujem vino. Poklopim na nekoliko minuta. Zatim vino sipam u čaše. Prijatan miris se širi, a i ukus je jako prijatan. Dodajte zaslađivač po želji. Kuvano vino se služi u čašama sa drškom i pije se dok je toplo. Ovo je zdrav napitak i omiljen je tokom zime jer dobro zagreva telo. Smatra se da ovaj napitak nije samo za uživanje, nego je i koristan za zdravlje, pre svega protiv nazeba. Da li ste vi pravili pomander lopte i kuvano vino? Napišite iz koje zemlje nas gledate. Šta su pomander lopte? To je zapravo tradicionalna praksa koja se često koristi kao dekoracija tokom prazničnih perioda, posebno za Božić. Ovaj običaj se praktikuje kod nas, ali se također praktikuje i u drugim zemljama. Pomorandža se koristi kao simbol plodnosti, bogatstva i plodne zemlje, dok karanfilić simbolizuje radost. Ovaj običaj može imati različita značenja za različite ljude. Često se koristi kao dekoracija za praznični sto ili kao način da se prostor učini mirišljavim i svečanim. Također se veruje da karanfilići mogu da odbiju insekte ili da pomognu u očuvanju voća. Istorija pomandera je jako duga. Pomander se nekada nosio u torbi kao zaštita od infekcije u vreme kuge ili samo kao zgodan predmet u neutralisanju neprijatnih mirisa. Pomander je zapravo termin koji se odnosi na mirisni materijal ili kutiju koja sadrži takav materijal. Na kraju, ne bi bilo u redu da ne kažemo nešto o fantastičnom začinu karanfiliću, jer on to zaslužuje. Toliko je zdrav da ga često koristim za pripremu običnog čaja. Čaj od karanfilića se pravi potapanjem osušenih karanfilića u vruću vodu. Poznat je po svojim potencijalnim zdravstvenim prednostima, uključujući pomoć za varenje.
Karanfilić se tradicionalno koristi za ublažavanje problema sa varenjem, kao što su nadimanje gasovi i loše varenje. Čaj od karanfilića može pomoći u stimulaciji digestivnih enzima i smanjenju nelagodnosti. Karanfilić sadrži jedinjenja koja imaju antiinflamatorne efekte, što može biti od pomoći u smanjenju upale u telu. Karanfilić ima antimikrobna svojstva koja mogu pomoći u borbi protiv određenih bakterija i promovisati oralno zdravlje. Neki ljudi koriste čaj od karanfilića kao tečnost za ispiranje usta, kako bi osvežili dah i ublažili zubobolju. Antioksidansi u čaju od karanfilića mogu pomoći u neutralizaciji štetnih slobodnih radikala u telu. Potencijalno smanjuju rizik od hroničnih bolesti i podržavaju opšte zdravlje. Karanfilić se koristi za ublažavanje respiratornih problema kao što su kašalj i prehlada. Zapamtite, iako čaj od karanfilića ima potencijalne zdravstvene koristi, neophodno ga je konzumirati umereno. Prekomerni unos može dovesti do neželjenih efekata kao što su iritacija stomaka ili alergijske reakcije kod nekih osoba. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.